Zdravlje nam je najpreče i zato u Pulsu života saznate više o menopauzi, da to nije bolest, već prirodan period u životu svake žene. U Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske prvi put obavljena interventna radiološka procedura ublažavanja akutnog bola u predjelu kičme. Šta to znači za pacijenta? Da li bi djeca trebalo da spavaju samo u sobi ili sa roditeljima? O zdravlju mislite dok ste zdravi i gledajte Puls života.